Poslanik Miodrag Linta na osnovu člana 92. predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica koji je podneo 12. maja 2021. godine. Da li narodni poslanik želi reč? Prijavite se, molim. Reč ima Miodrag Linta. Poštovani predsedavajući, poštovano predsedništvo, dame i gospodo narodni poslanici, ja danas drugi put predlažem da se dnevni red sednice dopuni mojim predlogom zakona o izmenama i dopunama zakona o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica. Ovim predlogom zakona tražim 7 izmena i dopuna. Moj ključni zahtjev jeste da se konačno ispravi velika nepravda i da se svim pripadnicima vojske i policije Republike Srpske Krajine prizna ratni staž za čitavo vreme rata u dvostrukom trajanju. Podsećam da je postojećim zakonskom odredbom su krajiški borci priznati samo do 27. aprila 1992. godine, dakle do dana kada je prestala da postoji SFRJ i nastala Savezna Republika Jugoslavija. S druge strane, podsećam da su krajiški oficiri, podoficiri, odnosno aktivna vojna lica bivše JNA priznati, odnosno da im je priznat ratni staž za čitavo vreme rata u dvostrukom trajanju. Postavlja se opravdano pitanje s kim su ti krajiški oficiri i podoficiri komandovali kad je njima priznat ratni staž za čitavo vreme rata, a njihovim borcima nije. Krajiški borci su ogorčeni, razočarani, diskriminisani, a posebno i zbog činjenice da se čak u praksi ne poštuje ni priznat ratni staž do 27. aprila 1992. godine. Naime, stotine i hiljade krajiških boraca su podnijeli zahtjeve centrima Ministarstva odbrane širom Srbije da im se makar prizna, dakle, taj period do 27. aprila 1992. godine. Svi su od reda dobili negativna rešenja sa skandaloznim i sramnim obrazloženjem centara Ministarstva odbrane da teritorijalna odbrana SAO Krajine i teritorijalna odbrana Republike Srpske Krajine nisu bili u sastavu bivše JNA. Dobro je poznato da su oružane snage SFRJ sastojale od dva vida, od Jugoslavenske narodne armije i od teritorijalne odbrane. Ja pozivam Ministarstvo odbrane da ispravi ovu veliku nepravdu, da promeni taj sramni skandalozni pravilnik i da bakar za početak se krajiškim borcima prizna ratni staž, odnosno se poštuje zakonska odredba u kojoj se jasno stoji da se krajiški borci priznaju do 27. aprila 1992. godine, a također pozivam još jednom Narodnu skupštinu da prihvati da se dnevni red današnje sednice dopuni mojim predlogom zakona i da se, ponavljam, ispravi velika nepravda i da se svim pripadnicima vojske i policije Republike Srpske Krajine prizna ratni staž za čitavo vreme rata u dvostrukom trajanju. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Ukupno 155 za 6, nije glasalo 148. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.